3. A mladim pevačima, učesnicima Demusa, posvetili smo ovaj jutarnji program, gledali ste već dvoje mladih talenata, Milicu Rakić i Vojna Matić. A za nekoliko minuta čućemo Anđelu Milenković, ona je učenica osnovne škole Ćirilo i Metodije, i čućemo afričku narodnu pesmu uz pratnju 10 džembista. No, pre toga razgovaramo sa Mirjanom Prokić, ona je muzička urednica festivala Demusa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kažemo koliko je bilo takmičenja na početku. Pa, svakog proleća tradicija, kontinuiteta ove velike muzičke manifestacije u Dečijem kulturnom centru od marta do maja svake godine, već 48 godina realizuju se ove Dečije muzičke svečanosti koje afirmišu rad muzičkih sekcija u osnovnim školama. I svake godine deca se takmičuju na opštinskom, školskom i gradskom takmičenju. Na gradskom takmičenju Dečiji kulturni centar taj koji je organizator u saradnji sa opštinskom i gradskom organizacijom Prijatelja dece, a zaista pokrovitelj grad Beograd koji i finansira Dečiji kulturni centar je pokrovitelj ove velike manifestacije koje zaista zaslužuje veliku pažnju jer otkriva mlade talente. Evo danas smo čuli Vojina koji peva božanstveno, koga smo otkrili, koji nema ni dana muzičke škole, koga ćemo verovatno upisati u muzičku školu i verovatno krenuti na neko pevanje, jer ja mislim da je to zaista prava retkost otkriti tako talentovano dete. Svake godine učestvuje na ovoj manifestaciji više hiljada dece. Neverovatno. Da, neverovatno zvuči. Posebno kada pričamo iz godine u godinu. Oni prolaze određenu selekciju, stručni žiri u sastavu naših eminentnih profesora muzike odabira najbolje za grad. Na gradu se dodeljuju isto takođe diplome i ove godine Milica Rakić je dobitnik povelje Zlatan Vauda, nagrada koju su ustanovili Prijatelji dece prošle godine, za koju je, znamo da je Zlatan Vauda bio uvaženi kompozitor Slovenac koji je žive u Beogradu i doprine o razvoju muzičkog obrazovanja kod dece i mladih i dugogodišnji dirigent Dečijeg hora RTS-a. A ovo je prvi crtež koji je arhiviran kod vas i crtež. Ovu povelju je uradila Marija Vauda, njegova ćerka koja je primenjeni umetnik, koja je nekada davno, pre 30 godina bila i više, bila član ateljeja likovnog u Dečijem kulturnom centru i povod je bio da ona dodeli ovu diplomu i da mi njoj uručimo taj njen rad, uramljenu sliku koju je ona slikala, jer je Dečiji kulturni centar otvorio svoj arhiv u kome će arhivirati Dečije stvaralaštvo. Znači, Dečiji kulturni centar od juče ima svoj arhiv. Hvala. Odlično, hvala najlepše. Slušamo sada Anđeliju Milenković i njene drugare. Izvolite. Mama tu, ale sima, sinka fala mal. Mama tu, ale sima, sinka fala mal. Čibri pa. Oyama, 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 oyama,